Ako se bavite privredom i poslovanjem, skoro je nemoguće da ne znate za MEMBA studije, za Mokrogorski Executive Master of Business Administration. To je program na koji smo veoma ponosni, koji smo započeli pre više od 10 godina i koji je mogućnost i putokaz koji se daje najboljim i najtalentovanijim privrednicima srednje generacije u Srbiji i regionu. Kroz to putovanje radit ćete na najuzbudljivijem mestu koje postoji u našem regionu na Mokroj Gori. Radit ćete u kontinuitetu po 7 dana sa svojim kolegama koji su svi slični ili imaju slične izazove kao i vi. Radit ćete sa najiskusnijim predavačima i privrednicima, gostima i nastavnicima iz Srbije i regiona. I na kraju radit ćete završni rad koji će predstavljati vaš preduzetnički zajednički poduhvat, a mi ćemo podržati da to zaživi i da svoj doprinos biznisu u našem prostoru.